U obraćanju pred više od 20.000 ljudi Vučić je pozdravio učesnike konferencije na hebrejskom i engleskom jeziku i poručio da je ponosan na istorijsko prijateljstvo koje vezuje dvaju naroda. Kada je predsjednik Američko-izraelskog saveta za javne poslove Betsy Bernskorn najavio obraćanje predsjednika Srbije, predstavljajući ga kao prvog šefa države sa Balkana koji učestvuje na tom skupu, učesnici su predsjednika Vučića pozdravili dugim aplauzom. Imamo veoma kompleksnu situaciju u regionu. Razumite sve probleme sa kojima se suočavamo, ali želim da kažem da pokušavamo da nađemo najbolji način da učinimo nešto zvanično u Jerusalimu. Otvorit ćemo veoma brzo ne samo predstavništvo Privredne komore Srbije, već i državnu kancelariju sa zvaničnom srpskom zastavom. To je isto naš način da pokažemo poštovanje prema Jevrejima. Ponosan sam što mogu reći da su Srbi oduvek u tako dobrim odnosima sa Jevrejima. Volimo Jevreje i radit ćemo na daljem unapređenju odnosa. Domaćin samita istakao je da je Vučić doprineo značajnom poboljšanju odnosa sa Izraelom tokom svog mandata, kao i da je Srbija imala veoma specijalnu ulogu u istoriji jevrejskog naroda i cionističke istorije. Podsjetio je da su roditelji jevrejskog novinara Teofora Herzla rođeni u Beogradu i da je Srbija prva vlada koja je podržavala Balforovu deklaraciju. Predsjednik Srbije podsjetio je da je decembra 1917. godine zvanični predstavnik Srbije Milenko Vesnić ne samo podržao taj dokument, već i rekao da Jevreji nemaju samo pravo na formiranje države, već i da ona treba da se zove svojim pravim imenom Izrael. On je to učinio u najtežem trenutku po Srbiju i to je samo jedan od primjera naše podrške vašem narodu kroz istoriju. Kada je reč o svemu što smo uradili kasnije, slobodno mogu reći da sam ponosan što sam pre dve godine sa predsjednikom Izraela Ruvenom Rivlinom, kada je posjetio Srbiju, mogao da otvorim ulicu u Beogradu po imenu Teodora Herzla. Da vas podsjetim, preci Rabija Alkalaja živjeli su u Beogradu. Danas u našoj državi imamo lepe sinagoge i ulice nazvane po Jevrejima. Mnogo je stvari koje jasno definišu zajedništvo naših dvaju naroda. Predsjednik Vučić je, uprkos tome što su hrvatski i albanski lobi uložili mnogo da se ne spomene Jasenovac na ovoj konferenciji, o čemu su čak i snimili film o Srbima kao zločincima, jasno i izričito govorio Jasenovcu kao najvećem logoru smrti u Drugom svjetskom ratu na prostorima tadašnje ustaške nezavisne države Hrvatske. Prošli smo sličnu stravičnu sudbinu u koncentracionom logoru Jasenovac Marionetske nezavisne države Hrvatske. Uvek smo bili zajedno kroz istoriju, a podržavamo se i dan danas. Kad govorimo o prijateljstvu naših naroda, ne moramo se samo vraćati u prošlost. Kaže šef države i ističe da mnogi potezi koje je Srbija povukla u posljednje vreme pokazuju koliko je duboko ukorenjeno srpsko-jevrejsko prijateljstvo. Pored svega što nas je stalno povezivalo u prošlosti, postoji mnogo stvari koje smo učinili nedavno. Tako smo 2016. postali jedina zemlja u celoj Evropi koja je donela zakon o restituciji imovine žrtava holokausta, što znači da mi isplaćujemo novac jevrejskim opštinama i do sada smo isplatili više od 30 miliona. Srbija je nedavno usvojila i novi predlog za memorijalni centar Staro sajmište, koji služi sećanju na sve Jevreje koji su nacisti ubili u logoru u Beogradu tokom Drugog svjetskog rata. Ja sam bio jedini predsjednik koji je obeležio 75. godišnjicu oslobođenja Auschwitza podizanjem zastave na zgradi predsjedništva. Žutu zastavu sa Davidovom zvezdom i natpisom Jevrejin. To je bio način kako su Nemci obeležavali tokom Drugog svjetskog rata Jevreje da bi ih ponizili, a moj način da kažem da je to znak ponosa i da smo ponosni da imamo tu zastavu na predsjedništvu. Učesnici Američko-izraelskog saveta za javne poslove izlaganje predsjednika Srbije pozdravili su dugim aplauzom stojeći. Na kraju predsjednik Srbije poručio da je ta konferencija još jedna dobra prilika za unapređenje naših odnosa sa izraelskim narodom, jevrejskom državom i Sjedinjenim Američkim Državama.